Privičnim zakonom Federacije Bosne i Hercegovine definisano je da se sudske opomene godinu posle izdavanja mogu obrisati iz evidencije o kažnjavanju. Izmjenama i dopunama zakona ukinuta je ova odluka. Danas se ove opomene ne mogu brisati, što predstavlja absurd u sudstvu, ističe predsjednik Bosanske stranke. Sada imamo stanje da, recimo, uslovna osuda se briše, briše se i kazna zatvora, Do deset godina, pa čak i preko deset godina pod određenim uslovima. A ne briše i se sudska opamena koja je, kao eto, sud vas opomenuo, nemojte to više raditi, nikakve kazne i niti bilo čega. Sad imamo apsurdnu situaciju da sudije, kada treba izreći sudsku opamenu, radi je izreći susku drugu mjeru, recimo uslovne osude, kako bi građane zaštitili od stanja gdje ne mogu to obrisati, ne mogu dobiti dokumente o nekažnjavanju. Predsjednik Bosanske stranke smatra da se ova odluka hitno mora ispraviti. Tim povodom upućen je javni poziv vladi federacije i poslanicima oba parlamenta kako bi se što prije riješio ovaj problem. Istaknuto je danas.